Selma Malić-Begović, direktorica projekta Izbor za fotomodela. Dobar dan ili po vremenu dobroveče, dobrodošli. Dobro večer, Adnane, vama i svim gledateljima Face TV-a. Hvala što ste izdvojili vrijeme ili da dođete danas. Izbor za fotomodela je već evo prešlo u tradicionalan projekat. Možemo na samom početku predstaviti kako to funkcioniše. Nije to samo jedan event tokom godine, ima ih više, biraju se po regijama i tako dalje. Evo možemo na početku. Prije svega da se zahvalim na pozivu. Vama je Face televiziji koji je naš partner od početka projekta. Jako dobro sarađujemo. Projekat Fotomodel Bosne i Hercegovine je komercijalni projekat koji je osmišljen da pronađe nova lica za potrebe modnih kampanja, muzičkih spotova, nova televizijska lica, influenceri, sve ono što je potrebno današnjem tržištu marketinga, organizacije događaja i svemu što je trenutno moderno i interesantno kako publici, tako i medijima. Stoga smo u proteklih tri godine realizirali dva događaja na državnom nivou i niz predtakmičenja po regijama. Ovo je treća sezona ovog projekta, znači gdje radimo kompletnu Bosnu i Hercegovini, znači federalno takmičenje, znači Republika Srpska, Brčko distrikt i znači regionalna pretakmičenja. Evo već smo došli do polovine, znači pripremamo federalni izbor, već smo odradili neke regije i Republike Srpske i zaista do sad imamo super rezultate. Dakle, to počinje kao, ajmo reći, lokalno neko takmičenje, gdje se prijavljuju ili djevojke ili muškarci, kako to funkcionuje? Počinje, znači radimo regije, znači spojimo nekoliko gradova koji su u blizini i mi smo jedini projekat u Bosni i Hercegovini koji daje mladim damama, znači samo za djevojke, iz malih sredina, šansu da postanu dijelom modne scene ili muzičkih spotova, reklama širom naše zemlje pa i regiona. I to je zaista jedini trenutno projekat tog tipa koji baš onako daje priliku širom Bosne i Hercegovine. Zaista dođemo u mnogo dijelova naše zemlje. Trenutno samo mi to radimo. Jer nam je u cilju, znači projekat ima za cilj podršku mladim ženama iz malih sredina da postanu samostalne i da se uključe u zajednicu. Tako da samim tim smo doprli i do općinskih vlasti i do medija, institucija koji su zaista uz nas kroz ovaj projekat od početka. Kakva je zainteresovanost? Velika zainteresovanja. Evo krenula je kampanja za novu, pošto smo mi bili na odmoru do 1.8. krenula je nova kampanja za ovo nastavak takmičenja i za tri dana imali smo preko 60 prijava na naše društvene mreže. Najviše se djevojke javljaju recimo u ovom dijelu iz Republike Srpske, s obzirom da smo počeli raditi taj dio, a završili smo dio federacije, završili smo Sarajevsku regiju, centralnu Bosnu, tako da zaista je velika zainteresiranost. Evo vi ste dugo godina u tom biznisu i modelingu i generalno u fashion svijetu. Kakva je situacija trenutno kod nas? Kod nas se jako malo radi, odnosno jako malo se pokušava da ujedini kako svijet modelinga, tako svijet produkcije, reklama, izradi recimo reklamnih kampanja. Jako puno se proizvodi u Bosni i Hercegovini. A ono što je ključ da bi ovaj sav biznis imao smisla su proizvođači koji izrađuju modne kolekcije ili producenti koji izrađuju spotove, zavisi kakav je koncept projekta. Tako da smatram da treba ujediniti sve te sfere djelovanja i dobiti jedan klaster gdje ćemo svi zajedno pospješiti kako tekstilnu industriju Bosne i Hercegovine, tako i produkciju unutar naše zemlje. Upravo je to nešto na čemu naš tim radi, na čemu ćemo raditi u narednom periodu. Možemo i svakako ispričati iskustva od protekle godine na tom izboru, kako je bilo. Jeste. Znači, odmah, prvo, znači ono što s time se možemo još pohvaliti, znači naš projekat jako ulaže u edukaciju. Znači, ja njima odmah na početku kažem samo kastiku, super, ali mene zanima šta ti namjeravaš, jer nama ne treba samo obična ljepotica. Djevojka koja zna i da priča i da predstavi potencijalno brend i da ispriča nešto o svom saradniku s kojim je potpisala ugovor i tako dalje. Tako da je nama edukacija jako važna. U protekloj godini dodijeli smo dvije stipendije za fakultete ukupne vrijednosti 24.000 maraka za pobjednicu federacije i pobjednicu sa državnog nivoa, znači zajedno sa Internacionalnom fakultetom iz Travnika koji je bio partner u projektu. I to je nešto na čemu se ponosimo, to zaista ne znam da je iko dodijelio kao glavnu nagradu. Tu su bili niz drugih nagrada. Pored toga, pobjednice na federaciji dobila učešće u spotu Đale brata za pjesmu Marija. Pobjednica sa državnog dobila je učešće u spotu Kolaps benda za pjesmu Šehrzada i niz spotova muzičkih projekata, reklama. Radili smo jako puno modnih revija po Hercegovini. Mnogo se radilo u protekloj godini. A ova godina, još znate da je bila i korona i sve, ova godina očekujemo zaista nakon ljetne pauze da ćemo napraviti veliki boom.
Evo, kako će funkcionisati za ovu godinu? Prijave su ponovo krenule, ima već prijave. Jeste, prijave su krenule, već smo radili neke od pretakmičenja. Radili smo centralnu Bosnu, radili smo Sarajevo, smo već završili. I radit ćemo, s obzirom da imamo i dalje spisižu prijave, mi ćemo napraviti čak još nekoliko castinga u tri veća grada. Uradit ćemo Hercegovinu, nikad nismo bili u Krajini, recimo i tamo nas jedva čekaju. Radit ćemo ove godine i Krajinu i Tuzlu, Tuzlansku regiju. I nakon toga radimo veliko federalno natjecanje, najvjerojatnije u Bihaću ove godine, jer Krajina, kažem, baš onako žele taj projekat. I radit ćemo Republiku Srpsku ili u Bijeljini ili u Banja Luci, još uvijek nismo odlučili, pregovorima smo. I državno finale će biti u 11. mjesecu u Sarajevu, na velikoj scenografiji sa direktnim prijenosom. Zaista je veliki spektakl koji smo svi čekali da se korona završi, da napravimo onako kako mi to želimo da izgleda. Gdje će prisustvovati svi producenti muzičkih spotova, vlasnici fabrika koji proizvode odjeću, svi ljudi koji će nakon projekta integrisati djevojke u svoje projekte koje pripremaju. Evo, ovo je treća godina projekta. Je li imaju već neki pozitivni primjer da je neko i prošao kroz ovo takmičenje to pa da je nastavio u tom svijetu? Jako puno djevojaka je počela se bavi poslom influencera, jako puno već rade. Kažem vam, djevojke se uključile u televizijske projekte. Znači, televizije su nas već zvale, tražile su neke djevojke za svoja nova lica. Imale su prilike da se predstave na kastinzima. Djevojke su dobile jako puno. Muzički spotova smo jako puno radili. Reklama isto smo jako puno radili. Revija modni. Zaista, s obzirom koliko je korona nas je zaustavila, šta smo mi sve planirali, već smo pripremljene, imali ugovore i svašta nešto. Tako da tek sad očekujemo veliki. Znate da svaki brend iziskuje vrijeme da se razvije. Tek smo sad u pravom zamahu. Pored ovog takmičenja, da li vam se djevojke mogu priključiti na neki drugi način? Mogu. Imaju li neke škole ili nešto? Mi smo vlasnici projekta Fashion Akademija Bosne i Hercegovine. Jako puno uspješnih modela iz naše zemlje. Upravo taj sistem školovanja i edukacije je prošao. To je neovisno za naš tim. Znači, uopće ne moraju biti dio našeg tima, mogu biti bilo gdje drugo. Ali pohađaju našu školu i to počinje u septembru. Biće u 10 gradova Bosne i Hercegovine. Fashion Akademija BiH nismo i radili 3 godine tokom korone. Radi nismo htjeli da okupljamo mlade. I svi uspješni modeli u našoj zemlji zaista su prošli našu školu. I ne samo da poslovni modeli mogu biti televizijska lica i ne znam, biti dio javne scene, biti PR marketing menadžeri. Zaista mnogo se toga nauči kroz Fashion Akademiju. Pored toga spremamo jedan veliki događaj pod nazivom GFM BiH ili Generalni festival mode, gdje ćemo okupiti sve proizvođače iz BiH koji proizvode do gotovog proizvoda, da predstavi šta se to proizvodi u BiH. I sve će tu nositi djevojke koje su u top 20 u zemlji, zajedno sa prošlogodišnjih top 10. Znači 30 manekenki podijeljene u dvije grupe po 15 će predstaviti sve proizvođače iz Bosne i Hercegovine u dvije večeri. I to će sve biti u sklopu finala, znači bit će dvije noći događaja kao što je GFM, znači Generalni festival, i na kraju ćemo birati najbolju u državi u trećoj večeri. To je sad jedna potpuno druga tema, ali evo, kako ste zadovoljni sa tom tekstilnom industrijom i modom u Bosni i Hercegovini? Vjerujem da ima dosta toga za što i ne znamo možda. Čuli smo za firme koje proizvode i prodaju vani ili proizvode za neke strane brendove. Upravo je to ono što vam govorim, taj koncept klastera koji ja namjeravam da formiram zajedno sa nizom stručnjaka iz raznih oblasti. Znači, jako puno se radi i proizvodi u našoj zemlji. Imamo dobre primjere, dobre prakse kad je u pitanju i šopovi, znači prodaja domaći proizvoda na doma, kao što su neki brendovi za koje svi znamo, da ih sad ne imenujem. Već sam obavila niz sastanaka, kolege žele da se, odnosno vlasnici žele da se predstavi, ali nije niko ponudio dobru platformu. Upravo je to ono što mi želimo ponuditi, dobru platformu gdje će biti integrisani fotografi i producenti, i manekenke, i sam događaj da je na visokom nivou i mediji koji su dio sastavni, dio tog svega i moraju biti prisutni. Tako da ne biste vjerovali šta se sve proizvodi od košulja, kupačih kostima, ne znam, haljina, u Maglaju predivne haljine se rade, u Maglaju se proizvode košulje, u Gračanice jako puno proizvodi tešnju. Širom Bosne i Hercegovine imala sam priliku da obiđem sve te fabrike i još ću da obiđem u toku perioda koji je ispred nas i zaista mnogo se proizvodi, ali jako malo se brendira, nažalost.
Za kraj, evo, idemo zvanično pozvati sve, rekli ste, djevojke, da mogu učestvovati u tome, da se prijave na ovogodišnje takmičenje. Evo, znači, u toku je kampanja, za posljednja kampanja koja traje do kraja 8. mjeseca za prijave. Mogu nas potražiti na Instagramu Izbor za fotomodele Bosne i Hercegovine ili na Facebooku. Tamo imaju formulari i način prijave. Kolegica će sigurno da im objasni sve detalje. I evo, sve djevojke pozivam, ako im se sviđa sve ovo što sam rekla, da se okušaju. Sigurno će imati odličnu zabavu. Kampovi su predivni, stručni kampovi koji se rade. I to ostane za čitav život u pamćenju.